Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Istraživanje posrtaja učenjaka, da bi se radilo po njima, da bi se olakšica ljudima donijela, na kraju vodi neminovno ka tome da šerijatski propisi se gube i da se njima ne pridaje važnost i da se po njima ne radi. Tako da ljudi na kraju ostavljaju ovaj šerijat. Isto tako, uzimajući za te i takve olakšice, ljudi se na taj način olahko odnose prema vjeri i poigravaju sa vjerom. Da vam navodimo jedan primjer. Ima islamskih pravnika, islamskih učenjaka koji ne postavljaju kao uslov pri braku dozvolu ili odobrenje velija ili staratelja. Ima ih koji ne odobravaju, koji ne uslovljavaju. Drugo, ima islamskih pravnika, učenjaka koji ne uslovljavaju svjedoke prilikom vjenčanja. Ako se ova dva mišljenja i stava spoje, znate li do čega ćemo doći? Da nema staratelja, da nema svjedoka, jednostavno brak, dvoje se našli, uzeli se i žive prirodno onako neuzubila. A to niko nije rekao i to niko nije odobrio. Koja je opasnost toga? Dakle, jednostavno, može li to iko reći da je takav brak, kao to u biti i nije brak to što je došlo kao rezultat sklapanja tih rijetkih mišljenja i stavova ili posrtaja islamskih učenjaka? Može li ko se Allah tebareke ve taala boji da kaže da je taj brak ili to sjedinjenje ili takav život da je dozvoljen? To sigurno da niko neće da kaže. A to većinom ili do takvih rezultata većinom dovodi upravo takav postupak.